Izmjenama pravilnika o sistematizaciji radnih mjesta Ministarstvo privrede i preduzetništva prilagođava uslove za zapošljavanje podobnih kadrova. Tako, na primjer, viši stručni saradnik za politike unapređenja konkurentnosti privrede mora da ima završen i filozofski fakultet, što je nespojivo sa navedenim radnim mjestom, osim ako postoji osoba kojom se ta pozicija i namjenjuje. Također, traži se i vozač koji treba da ima završenu srednju ugostiteljsku školu. Iz ministarstva su demantovali navode da se konkursi za radna mjesta namještaju. Radna mjesta na poziciji viši stručni saradnik za politike unapređenja i konkurentnost privrede nisu popunjena, jer u ovom momentu nije u toku procedura za popunu tih radnih mjesta. Radno mjesto na poziciji vozača je popunjeno danom formiranja ministarstva i isto lice je na to mjesto došlo preraspodjelom iz drugog republičkog organa, što znači da nije bilo niti je planirano novo zapošljavanje na pomenutu poziciju. Na pojedinim radnim mjestima favorizuju se smjerovi i zvanja koja se mogu steći samo u određenoj instituciji. Na primjer, za poziciju višeg stručnog saradnika za odnose sa javnošću traži se završen fakultet za evropski biznis i marketing, a koji se nalazi u sklopu Evropskog univerziteta u Beogradu. Međutim, resorno ministarstvo je i tu informaciju demantovalo. Pozicija višeg stručnog saradnika za odnose sa javnošću nije namijenjena nikome, nego se na tu, kao i na druge pozicije, dolazi putem javnih oglasa i konkursa u skladu sa procesima. Viši stručni saradnik za odnose sa javnošću zasnovao je radni odnos u propisanoj proceduri i ima završen komunikološki fakultet. Ovo je samo jedna od mnogih neregularnosti koje se dešavaju kod zapošljavanja u javnim institucijama, ističu u opoziciji. Smatraju da je ovako ponašanje javnih institucija sporno, jer se ugrožavaju prava svih građana na fer zapošljavanje. Vlada i institucije koje su u nadležnosti vlade su definitivno postali smještaj za stranački podobne ili na neki drugi vid, u nekom drugom vidu vezane ljude sa izabranim predstavnicima vlasti. Najvažniji resurs svake zemlje jesu ljudi. I ako vi postavljate ljude samo po kriterijumu stranačke pripadnosti, rođačko, kumovsko, rodbinskih veza, onda ćete imati zapravo zemlju ovakvu kakvu imate, a znamo svi kakva je situacija u našoj zemlji. Mogućnosti izmjena posebnih uslova kao i visok značaj intervjua kod bodovanja kandidata na javnim konkursima otvorili su u domaćim institucijama praksu da se konkursi prilagođavaju onima koji su podobni po raznim osnovama, umjesto da se prilika da najsposobnijim kadrovima.